Dobro jutro, doktor, i dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Recite nam, koliko u Srbiji ima uslov za Evropu, dakle Kosovo nije ili obveznik i deo novca od moje zarade se upravo preosmerava i u te tokove. Koliko nas izuzeće sudije i predsjednika... Imamo i najnoviju informaciju dok ne spremi režija ovu priču. Dakle, jak zemljotres jačine 7,4 stepeni Richtera potresao je jutros američku državu. Potpuno smo ga obnovili, nova ograda, reflektori itd. I tačka, o tome pričamo sada. Da. Drugi, treći juli već je Dani Kube na Novom Beogradu. Koncert ili koncert? Koncert. Koncert.